Srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović izjavila je da bošnjački član Denis Bećirović, za razliku od brojnih populističkih tema koje delegira, a koje nisu u nadležnosti predsjedništva, izbjegava one za koje je ta institucija po zakonu zadužena. Jedna od tih je usvajanje plana strukture generalskog kora u odbrambenom sistemu BiH, koja je prošlog mjeseca bila na dnevnom redu sjednice predsjedništva, a čije je usvajanje stopirao Bećirović. Iz Bećirovićevog kabineta nismo dobili odgovor na naš upit zašto kasni usvajanje plana strukture generalskog kora. Više od 15 mjeseci traju opstrukcije u vezi imenovanja novih generala na komandne pozicije u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Umjesto aktuelnog načelnika zajedničkog štaba, ratnog bošnjačkog komandanta Sena Damaševića, trebao bi biti imenovan srpski general. Srpski član predsjedništva Željka Cvijanović upire prstom u Denisa Bećirovića, koji je u više navrata odgađao usvajanje plana strukture generalskog kora, navodno zbog dodatnih konsultacija. Moguće je da Bećiroviću smeta to što po tom planu pozicija načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga BiH pripada Srbinu, baš kao što mu je tokom posjete Zagrebu smetalo prisustvo ambasadora iz reda srpskog naroda. Struktura generalskog kora u oružanim snagama podrazumijeva raspored 13 generalskih pozicija na ključnim komandnim mjestima po nacionalnom ključu. Plan je usaglašen u Ministarstvu odbrane, što je potvrdio i sam Zukan Helez, dostavljajući zahtjev predsjedništvu da ga usvoji. Ipak Bećirović odbija da se saglasi sa predloženim planom, čime krši zakon o odbrani BiH na koji se često poziva. Moguće je i da je u pozadini tihi unutarstranački sukob Bećirovića sa ministrom odbrane Zukanom Helezom, što donekle objašnjava, ali ni u kom slučaju ne opravdava njegove opstrukcije. I zamjenik ministra odbrane Aleksandar Goganović ne isključuje mogućnost da zbog međusobnih nesuglasica sa ministrom odbrane Bećirović opstruiše usvajanje već usaglašene generalske strukture. Usvajanje generalske strukture je prioritet u Ministarstvu odbrane, na što su ukazali predstavnici NATO-a i EUFOR-a svojim urgencijama i dopisima. U novoj generalskoj strukturi mjesto načelnika zajedničkog štaba pripada Srbima, tako da moguće da je i to jedan od razloga opstrukcija. Imenovanjem srpskog generala za načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga napravio bi se balans u odbrambenoj strukturi Bosne i Hercegovine. Trenutno su vodeće pozicije u rukama Bošnjaka, tačnije ministra Zukara Heleza i generala Sena Damaševića, i nerijetko, naročito Helez, je zloupotrebljava prijeteći Srpskoj i njenim političarima. Denisu Bećiroviću smeta što je po predloženoj strukturi generalskog kora predviđeno da Srbin general bude na čelu oružanih snaga Bosne i Hercegovine, odnosno načelnik zajedničkog štaba. Taj Srbin nije bio odavno na čelu oružanih snaga. Dakle, i sad je vrijeme, nije Srbin bio odavno ni ministar odbrane. Bošnjačka strana se fokusirala da ta dva ministarstva drže čvrsto svojim rukama. U ovoj fazi rano je govoriti o potencijalnim imenima generala. Izvjesno je da Srbima pripada mjesto prvog vojnika, odnosno načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga. Dobit će zamjenika u operativnoj i komandi za podršku, kao i komandanta jedne pješadijske brigade. U 18 godina postojanja samo je jednom Srbin general Miladin Milojičić bio na čelu oružanih snaga Bosne i Hercegovine.